njegovog imena u literaturi, uglavnom koja je pisana, njega navode kao Čedomir, a on sa tim nekoj arhivskoj građi do koje sam ja došao po ovaj, potpise kao Čedomir i to je mene opredelilo da bude za njegovo ime. Inače, on je rođen 21. januara po starom kalendaru 1872. godine u Ćupriji.